Dobro večer, poštovani gledaoci. BH Airlines otkazao je planirane letove za Beograd. Obećana sredstva u iznosu od 1,8 miliona maraka nisu i neće biti uplaćena sve dok ne bude usvojen budžet federacije. Ako se uskoro nešto ne promijeni, bit će otkazani letovi za Cirih i Kopenhagen. Avioni BH Airlinesa ove sedmice neće letjeti u Beograd. Neizvjesno i da li će letovi na relaciji Sarajevo-Beograd biti uspostavljeni naredne sedmice. Jedini nacionalni avioprevoznik i dalje je u krizi. BH Airlines danas stoji tako što su otkazani letovi samo za Beograd. Na ove destinacije druge, to znači Cirih i Kopenhagen, letimo tako što se snalazimo na sve moguće načine. Iako smo pod ovom blokadom, već skoro 60 dana. Jedan od dva aviona ove kompanije na servisu je u Njemačkoj koji se ne može platiti. Leasing kompanija Heta preko koje su avioni kupljeni potražuje milion da skine blokadu proisteklu iz dugovanja BH Airlinesa. Računi su blokirani zbog duga prema Sarajevskom aerodromu. Pomoć vlade, iako obećana, nikad nije stigla. Sve što je dogovoreno, ništa nije urađeno. Niti je deblokiran aerodrom, niti su uplaćena sredstva Heta Leasing grupi. Za TV1 iz Ministarstva financija protekle sedmice potvrđeno je da obećanih 1,8 miliona maraka neće biti uplaćeno, bar dok se ne usvoji budžet federacije. Ministar Ante Krajina pred naše kamere danas nije želio stati. Ako se novac ne uplati, tvrde iz sindikata radnika BH Airlinesa, ova će kompanija propasti. Pa to će znači da ćemo stati, da ćemo izgubiti određene dozvole, da ćemo jednostavno će firma zapasti u tu krizu, da neće moći obavljati onu djelatnost za koju je namijenjena. Samim tim ugroženi su svi letovi koje je kompanija unaprijed dogovorila. Tako i 120 dogovorenih čarter letova iz Mostara ka Italiji. I dok se jedini BH avioprevoznik gasi, avion sa zastavom Bosne i Hercegovine leti u Somaliji. Onaj koji je fantomskoj kompaniji Bosnian Wind Airlines iznajmila grčka aviokompanija Hermes Airlines. Taj avion sada je uzela aviokompanija iz Somalije. Šta je sa Wandom? Upit smo poslali Međunarodnom aerodromu Sarajevo. Prije svega vas želim obavijestiti da mi ne možemo davati informacije u ime drugih privrednih subjekata. S tim u vezi vas molim da kontaktirate gospodina Harisa Čolomana, predstavnika Bosnian Wind Airlinesa. Haris Čoloman, uposleni kompanije Bosnian Wind Airlines, u kratkom telefonskom razgovoru samo nam je rekao da nema komentara. Na pitanje zašto, odgovorio je da se naša TV kuća nije pokazala kao dobar medijski partner. Pretpostavljamo zbog istinitog i nepristrasnog izvještavanja.